A u nastavku emisije Nikšićko popodne jedna lijepa sportska priča. Fudbalski klub Polet Stars godinama unazad ima dobru školu fudbala. Sa Kapinog polja otišli su kao kvalitetni igrači u druge sredine mnogi, ali i danas u svojim redovima imaju dobar sportski kadar. Koliko su zadovoljni rezultatima u godini na izmaku, ali i planovima za narednu, kazaće nam trener Slaviša Đurković i kapiten pionirske ekipe Stefan Tadić. Dobar dan i dobrodošli u Nikšićko popodne. Pa, kad sve sumiramo, evo na kraju smo ove 2023. godine, ja sam rekla da su mnogi kvalitetni igrači otišli sa Kapinog polja, ali ipak da ostaje dobar kadar. Kakav je vaš utisak? Sigurno, zato i postoji fudbalski klub Polet Stars, zato i postoji da bi stvarao igrač. Da, mi smo bazirani na tom da stvaramo igrače, mi smo mali i ostaćemo mali klub. Za nas smo mi veliki, ali ne možemo se takmičiti sa gigantima fudbala, tako da je nama preostalo samo da stvaramo igrače. Po meni moramo biti prezadovoljni, trenutno najperspektivniji mladi igrač crnogorski i najbolji po meni opet crnogorski igrač su iz naših redova Milutin Osmajić i Vasilij Jačić. Naravno, mi ne možemo da se uspavamo na tim lovorikama pa da sad uživamo u tim plodovima toga bivšeg rada. Moramo i dalje da stvaramo igrače, tako da među 150 djece naziru se novi talenti, novi igrači, novo, sve to ide malo teže sad u ovim vremenima, ali sigurno ćemo biti još igrača i stvorit ćemo još igrača. U klubu imamo 5 selekcija, dobro, imamo 4 zaposlena trenera, tako da imamo bazu neku i sigurno je trebamo da radimo i bit će igrača još. Upravo tako. Jedan od tih koji trenira i koji možda i sluti nekim zvijezdanim visinama i uspisima kada je fudbal u pitanju i Stefan. Stefane, ti si kapitan pionirske ali selekcije. Od kad si u fudbalu? Pa od 2016. I kako se tebi dopada ovaj sport? Pa super mi je. Na kojoj poziciji igraš? Zadnjeg veznog, prednjeg veznog, tako. Dobro, i kako je na treninzima? Pa super, klub je odličan. Jel ti sad ovako kad čuješ trenera koji pominje ove mlade i uspješne crnogorske fudbalere, jel ti možda razmišljaš da bi u jednom momentu i ti mogao da sanjaš o tim nekim svjetskim transferima i klubovima? Pa razmišljam, znam kako se radi u klubu i... Da, šta kažu tvoji drugari, jesu upoznati oni sa tim da ti treniraš ozbiljno fudbal? Pa da, kažu da treniramo u dobar klub i... Dobro, taj klub je bio i tvoj prvi izbor, jel da, tako? Da. Odlično, a šta kažu u školi nastavnici, imaju oni razumijevanja za te treninge, za takmičenja? Pa imaju razumijevanja. Ti sve postižeš? Sve. Bravo, odlično, to je lijepo čuti. E sad kad čujemo jednog mladog i uspješnog dječačića kao što je Stefan, šta vi kažete kada je fudbal u pitanju? Kakve su vam ove mlade generacije? Koliko su spremne na rad? Koliko su spremne na ogromno odricanje koje fudbal sa sobom nosi? Pa negdje u priješnjoj izjavi rekao sam da to malo u ovim vremenima teže ide. Sad, ja sam poznat kao strog trener i danas vrijeme ti ne dozvoljava, današnje vrijeme i situacija u društvu ne dozvoljava ti da maltene ni da podvikneš na dijete, da ne pričam da ga počupaš za uvo ili nešto tako slično. Danas roditelji su veoma, veoma osjetljiviji, mnogo nego ranije. Sad čak i te majke se miješaju u posao trenera, žele, pregovaraju sa menadžerima, one uzimaju sebi za pravo mnogo što, ali šta ćemo, tako je vrijeme, tako je, znači mnogo teže. Ipak nekako balansiramo pa ćemo da nađemo, u klubu su veoma, veoma stručni trener Ivan Ćuzović, Dado Joković i Mirko Petrović, na koje sam izuzetno ponosan. Znaju svoj posao da rade i oni će, i zajedno vlada jedna harmonija, drugarstvo. Nadam se da ćemo iznjediti nekog novog igrača. Rekao sam vam da je mnogo teže nego ranije. Dobro. A recite mi za momke koje ste pomenuli, Vasilije i još jednog momka Osmajića, čini mi se. Da. Vi ih sad negdje smatrate za jako talentovane, možda u ovom čak periodu i tom uzrastu najtalentovanije crnogorske fudbalere koji obećavaju. Oni su ponikli u Polet Starsu. Jeste li vi i tada i u tom momentu prepoznali kod njih taj ogroman talent koji ima potencijal da izađe van granica Crne Gore?
Evo ovako, Vasilije je od 90 godina odmah registrovan i on kao takav sa tim godištem nije imao pravo da igra, ali ja sam na svoju ruku stavljao dijete i mnogi su mi zamjerali. Ja sam vidio da je on u glavi sposoban i spreman da može da igra, tako da je on je bio izuzetno malešan, sitan i sve to, ali je to jedan ogromni talenat bio i odmah je izbačen, ono što se kaže u trenerskom žargonu, na veliki teren. I odmah je to, odmah, ko se razumije, prepozna odmah. I Milutin Osmajić, prema kome sam bio izuzetno, izuzetno strog. Izuzetno strog, evo sad je igrač, 2,5 miliona mu je transfer u Prestonu, druga liga Engleske, što je veliki uspjeh za Crnu Goru i to sve. Isto da pomenem, od ranije su trenirali braća Kosović, 3 brata Kosović koji su izuzetno, izuzetno talentovani, postigli su zavidne karijere, pogotovo Kićo koji je bio prvak sa Partizanom, Damjanović koji je prvak sa u Indiji sa svojim klubom, golman Delibašić koji brani u Švedskoj, golman Ivan Butorović koji je bio mladi ja reprezentativac, sada pomenem od mlađih još ovog malog Strahinju Božovića koji je skoro priključen prvom timu sa 15 godina prvom timu budućnosti. Meni je žao što naša djeca sa Kapina Polja ne završavaju Sutjeci. Sutjeska je moj klub i ja volim Sutjesku, živim za tu Sutjesku i tako, ali nažalost situacija je takva, neko ne prepoznaje to, nije mi žao puno, sad kad razmislim, znači ovaj Strahinja Božović je sa 15 godina skoro priključen prvom timu budućnosti, mali Stefan Janković koji je prvi strijelac kadeta Crvene zvijezde, tako da već naziru se novi igrači, novi koji će imati značajne karijere, tako da ja da ovdje sam sigurno preskočio još dosta igrača koji igraju u drugoj prvoj ligi, ali eto, spomenuo sam ove koji su najznačajnije karijere napravili, nešto značajno da se može. Da. E sad vas pitam, prije nego što pitam Stefana, vas ću da pitam za Stefana. Šta je to tako specifično kod njega? On nosi kapitensku traku, je li tako? Da. Pionira. Kakav je Stefan? Stefan, pa ja nemam tako ne praktikujem da uh-huh. hvalim. Dobro, nećemo ga sad hvaliti. Sam kritičan, sad ću da kažem za njega. On je izuzetno malešan, zovu ga Đovinko. Dobro. Tako po jednom italijanskom igraču zovu ga Đovinko i to on je izuzetno nadaren, pametan, vaspitan, posvećen fudbalu, može, on je za sad mali, ali mnogo je fudbala naučio, mnogo fudbala posjeduje u svojim nogama i glavi, mislim da može bude igračić, neki solidan, dobar. Bravo Stefan, svaka ti čast, naročito mi se sviđa što i razmišljaš o sportu koji treniraš i to je jako lijepo povezati. A sad mi reci Stefane, kako je nositi kapitensku traku? Je li odgovorno? Pa, to nije važno, ali ipak ima neku odgovornost, ali nije važno toliko. Je li lijepo? Pa, osjećam se lijepo, ali nema neku odgovornost, ima odgovornost, ali... Da, ogromnu odgovornost nosi sa sobom i tu si u pravu. Kako je na treninzima? Kako izgledaju treninzi? Koliko Super. Su tebi naporni? Koliko ti pomažu drugari, možda i stariji? Super, treninzi su odlični. Jes trener malo strožiji, ali i Vasilij uh-huh. Adžić nam je govorio da nam je super klub i da i tebi je drago što si tu sad. Da. Upravo tako. Reci mi, sem Vasilije, ti si evo sad njega pomenuo kao neko ko bi mogao da ti bude u nekom narednom periodu uzor, razmišljaš li o nekim svjetskim fudbalerima, na koga se ugledaš, čiji stil igre ti se naročito dopada? Pa Neymar junior mi je od rođenja najbolji igrač. Dobro, šta kažu tvoji roditelji, koliko te oni podržavaju u ovome što ti treniraš? Pa, podržavaju. I to je bitno. Puno, također. Da. Odlično, baš mi se to dopada. Recite mi, koji su to najčešći problemi sa kojima se suočavate? Šta je sa uslovima za treniranje fudbala, evo iz ugla vašeg kluba u Crnoj Gori?
Pa da vam kažem nešto, ja nijesam, za razliku od mojih kolega i nekih koji su novokomponovanih kritičara koji sad nalaze manu u Fudbalskom savezu, ja u ovom momentu ne nalazim manu nikakvu u Fudbalskom savezu. Fudbalski savez je omogućio svaki naš grad i svaki naš klub prve i druge lige, maltene ima reflektore, ima pomoćni teren, ima vještačku travu, ima sve. Problem je, kod nas je problem novac. Dobro. Pogotovo kod manjih klubova novac. Finansiranje. Fudbalski klub Pole Stars nema niti sponzora, niti donatora, ni donacija, ni od koga. Ništa. Da spomenem, samo što se tiče Skupštine opštine Nikšić i grada Nikšića, Nemanja Vuković nam je izašao u susret. Nemanja je bivši moj fudbaler. Pomogao nam je, on je imao sluha za to, ostalo ništa, mi čak ni puta do slačionica nemamo. To je katastrofa. Nažalost, tako je, ali mi smo isto, i ovo su djeca ovoga grada. Nijesu samo Sutjeskina djeca, djeca ovoga grada. Mi nijesmo na jasle grada i nijesmo ni na čije jasle. Dobro. Ali to mi vas se negdje ne sprečava da... Da, ovako, mi se, dobro, e, onda mi živimo od svog grada, od da. Proizvodnje fudbalera i tako da zaradimo novac od sopstvenog rada da. I od tih članarina te djece. Nažalost, samo to nemamo, jednostavno neki priliv, Bog zna kakav, ni odakle, nemamo sponzora, nemamo ništa i to je tako da je, da li je žalosno i da li je to tako, zašto je to tako, ne znam. Da. Ali uglavnom, ne smeta nam da nastavimo da radimo. Dobro i, da, i da, da, da veselo da prilazimo ovom poslu, tako da je. Da. Recite mi, koliko su mladi dječaci zainteresovani danas za bavljanje fudbalom? Nekad je taj sport, čini mi se, bio onako najmasovniji, naročito kada su djeca, evo Stefanove recimo generacije u pitanju. Je li i danas situacija takva? Pa ne bih rekao, zato najnoviji uspjesi košarkaša, najnoviji uspjesi Novaka Đokovića, onda vaterpolisti, plivanje ili šta ja znam, odlače pomalo djecu na te strane. Sad opet fudbal ostaje najpopularniji sport na svijetu, fudbal je nosi sa sobom ogromne draži, a i opet djeca kad dođu, uglavnom kad dođu kod nas, ostaju tu. Kaže, malo su problem ti uslovi, problem su roditelji preambiciozni ili ne znam ni ja kako, problem su i ti telefoni, to je već globalni problem, to nije problem Pole Starca, to je globalni problem, tako da je, mi se moramo živjeti sa time, moramo, vidite, iz nekih, ne znam ni ja, sredina koji su da udaljeni od grada po 20-30 km, djeca nose po 1-2 telefona, opet ne možemo protiv toga ništa, to je u trendu, to je tako, eto, to je da. Jedan veliki problem, ali moramo se boriti, svi zajedno, čitavo društvo se mora boriti. Upravo tako. Stefan, sanjaš li ti možda o nekom fudbalskom klubu da zaigraš, da odbraniš nečije boje? Pa sanjam da igram za fudbalski klub Crvena zvijezda. A mimo Crvene zvijezde, recimo, za nešto na svjetskoj fudbalskoj sceni? Pa, možda Barcelona ili Milan. Bravo, odlično. A kako je stanje u školi? Kako ti postigneš sve školske uspjehe s obzirom da imaš trening, da su treninzi naporni? Prije treninga dođem kući, prije treninga uradim domaći i idem na trening. Bravo, a reci mi, šta je sa sportskim načinom života? Pada li ti to teško što moraš da pratiš treninge, način na koji se hraniš, koliko pa ne, treniraš, to. Vježbaš? Tebi to sve pričinjava, čini mi se, zadovoljstvo. Pa da. Ko je tebe zainteresovao za fudbal, Stefane? Pa moj idol, Neymar Junior, gledam ga na televizoru i sviđa mi se kako on to radi. Nisi nikada razmišljao o nekom drugom sportu? Ne. I to je lijepo čuti. Namjerno sam vas prije u jednom momentu pitala koliko su dječaci zainteresovani za fudbal, evo imajući u vidu da je i Stefan tu, a recite mi, šta mislite, šta je sa djevojčicama? Primjećujemo da se i one u posljednje vrijeme interesuju za ovaj sport koji jedno vrijeme važio isključivo za muški. E šta kažete sad?
Dobro, onda da ste bolje upoznati, pitali biste me malo drugačije. Moja čerka igra za reprezentaciju Crne Gore, da, ona igra 7 godina u Grčkoj, kapiten je Asterasa, jednog prvoligaškog kluba, tamo izuzetno sam ponosan na nju. Pa mi imamo odlične trenere, odlične ljude, u Nikšiću to je ekonomist koji vode te djevojčice, oni su bili, mislim, 8 puta zaredom prvaci Crne Gore. Svakoj djevojčici bi ja preporučio. Imamo mi i djevojčica na našem, 3-4 djevojčice koje dolaze na treninge i tako, i onda ih polako preusmjerimo na ekonomiste, jer mi nemamo tu žensku selekciju. Jasne. I to je predivno. I svakoj djevojčici bi poželio da posjeti ekonomist, da trenira malo, da proba, da vidi. Sa ženskim klubom će proputovati dosta, sa reprezentacijom Crne Gore, ako uspiju toliko, će obići čitav svijet. Tako da neka samo na tome ostane, one su uspjele. Jasno, nek se za početak zainteresuju za fudbal, pa i to je nekako. Da, djevojčicama bih svi preporučio iz iskustva moje ćerke da počnu se baviti fudbalom. Dobro, lijepo je i to čuti. Šta vas očekuje u ovom narednom periodu? Treninzi su učestali, to vidim i po Stefanu, non stop su treninzi, pretpostavljam ima dosta turnira, dosta mečeva se igra. Mi nemamo vremena za turnire, naše sve selekcije, 5 selekcija su uključene u takmičenja. Takmičenja, da. Da, takmičenja na nivou regije i na nivou države Crne Gore, tako da nemamo mi vremena za to. Pauza je od 25. do 15. januara i odmah se nastavlja dalje. Nastavlja se prvenstvo krajem februara, pripreme i odmah svaki treneri svoje selekcije i onda imaju lige i tako non stop. I svaki dječak je registrovan i svaki dječak učestvuje u takmičenju. Da. Tako da ima puno obaveza, obaveza neke van toga su teren koji je u solidnom stanju, zahvaljujući Fudbalskom savezu Crne Gore koji mi je pomogao u tom dijelu infrastrukture. Tu smo napravili, odlična je sad travnata podloga, imaju sistem za navodnjavanje, automatski sistem za navodnjavanje, problem nam pričinjavaju slačionice, problem nam pričinjava pomoćni teren, tako da to malo tu moramo kod toga i to bi bilo za narednu sezonu. I naravno, koji igrač da izađe, još da prodam kojeg igrača. Neko bude, da, tako. Stefane, ti kad sumiraš ovu godinu, bar što se tiče fudbala, evo imat ćemo prilike i u školi da pričamo, kako se tebi čini, jesi li zadovoljan postignutim rezultatima, jesi li zadovoljan kako si ti napredovao u ovom sportu? Pa zadovoljan sam. Super smo igrali ovu sezonu, a da se reći da koji ostane. Ali ipak može bolje vas. Samo da vas napomenu, od juče je Stefan reprezentativac Crne Gore, juče je bio za... Stefane, ste čestitke. On je pozvan za reprezentaciju Crne Gore, tako da taj uži spisak, tako da je on već tu, primiče se polako. Odlično. Stefane, tebi sve čestitke, naravno i klubu, i hvala vam još jednom što ste izdvojili vrijeme za Nikšić Kopopole. Mnogo vam hvala što ste nas saslušali, želimo vam puno sreće. Hvala.